Božićni koncert postao je jedan od centralnih kulturnih događaja u zimskim mjesecima u gradu Sarajevu. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta Sarajevo na ovaj način se pridružuje obilježavanju velikog hrišćanskog praznika. Vjerujemo da će muzičko-scenski program kojega smo pripremili biti toplo i srdačno primljen, kao što je to bilo i svih ovih godina, i da će naravno pobuditi osjećaj zadovoljstva i radosti zbog nastupajućeg praznika. Među učesnicima ovogodišnjeg koncerta je jedan od najstarijih horova cijele regije, hor Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo iz Kotora iz Crne Gore, osnovan 1839. godine, kao i kamerni mješoviti hor Lola iz Sarajeva. Oni će izvesti nekoliko i duhovnih, ali i tradicionalnih božićnih pjesama. Mi ćemo imati priliku da čujemo nešto što je tradicija slavenskih, a pogotovo istočnoslavenskih naroda, a to su kolede ili koljatke, znači tradicionalne božićne pjesme koje se u svakome kraju pjevaju drugačije. Mi ćemo se predstaviti sa blokom duhovne muzike, a pored toga imat ćemo i dvije folklorne igre. Igre sa Vlašića i Sunce se rađa, igre pravoslavnog življa iz Imljana. Božićni koncert održava se 5. januara u 19 sati i 30 minuta. Ulaznice su u prodaji na blagajni Narodnog pozorišta u Sarajevu, a Radio Televizija Bosne i Hercegovine emitiraće na Božić integralni snimak tog koncerta.